Karlo! Živio, Karlo! Živio! Živio! A. Danas su neki prognozirali smak svijeta. Živio Karlo! Karlo, živio! Ali malo su se zeznuli, to je samo kiša. Ko je prolio dole na pol? Živio! Ana je poprostila plazmu, kjeti plazmu. Dena nema šta. Di? Ana Vekić. Sjedi na mjesto i ne hodaj po puti da se vidiš. Sjedi, ajde. Vi ste tu dadle, vi? Polako. Ajde, sjedi. Dobe, ovdje. Živio, Karlo! Ajmo. Karlo, pa dosta je bilo, ha?